U Poljoprivrednoj stručnoj službi podsjećaju poljoprivrednike da rezultate analiza uzoraka zemljišta iskoriste kao polazne parametre kod planirane prolećne setve i primjene mineralnog đubriva. Proces laboratorijske analize plodnosti i zemljišta u Šabačkoj poljoprivrednoj službi danas su pratili i studenti Visoke poljoprivredne škole. To je deo praktične nastave budućih inženjera zaštite životne sredine. Kada smo došli povodom stručne prakse, znači Visoka poljoprivredna škola, strukovni studije, smjer zaštite životne sredine, došli smo da ispitujemo znači, strukturu zemljišta, hemijske analize, da vidimo kakva je plodnost zemljišta, da li je dostupan fosfor, kalijum i nitrat u zemljištu. Danas se ispitujemo humus zemljišta, titrišemo, radimo sve da bi saznali kakav je ovaj rezultat zemljišta. Također i učenik Vukašin Milinković sa svojom nastavnicom hemije iz osnovne škole u Prnjavoru Slobodanko Milosavljević posmatrali su kako se odvija hemijska analiza zemljišta sa željom da upotpuni svoje znanje i još bolje se pripremi za predstojeća školska takmičenja. Mi smo iz osnovne škole Kralja Aleksandar Karađorđević iz Prnjavora, a Vukašin Milinković je 7. razred i prijavio se za regionalnu smotru talentovanih učenika i izabrali smo za temu ispitivanje kvaliteta zemljišta u Mačvanskom Prnjavoru. Prošlogodišnji rad je bio ispitivanje kvaliteta vode, a sad sam smatrala da je ovo jedna tema pa smo nas dvoje tako se dogovorili jer smatramo da to područje je pretežno zemljoradničkog karaktera i da će moći taj rad da im pomogne da ostvare neke bolje rezultate. Trenutno određujemo procenat humusa u zemljištu, dakle to je jedna od 7 metoda koje mi radimo. Danas je, da kažem, na tapeti slikovito rečeno humus, određivanje humusa, uz naravno jednu edukaciju šta znači određivanje humusa u praktičnom delu. Mi to već radimo, dakle srednja poljoprivredna škola je redovna na praksi, viša strukovna škola, oni se naslanjuju jedan na druge, a i mi na njih. I evo sad moram da pohvalim i decu koje su zainteresovane iz osnovne škole, mislim da to nigde u Srbiji trenutno nema nego samo ovde kod nas i ja to moram da ih pohvalim, sa idejom da dovedemo decu tog uzrasta da imaju neke početne korake u narednom periodu, da se opredele za srednju školu, za fakultet. Za buduće inženjere, hemičare i agronome praktična nastava i upoznavanje sa radom u laboratoriji, rezultatima i praktičnom primjenom rezultata analize zemljišta veoma je interesantno i korisno i predstavlja polaznu tačku u zasnivanju biljne proizvodnje.